U Apatinu je danas organizovan novogodišnji prijem za predstavnike ženskih sportskih klubova sa teritorije opštine Apatin, na kome su sumirani rezultati iz godine na izmaku, a tom prilikom klubovima su uručeni i kompleti sportske opreme za narednu sezonu. Predsjednica opštine Dubravka Korać iskoristila je priliku da od predstavnika klubova u otvorenom i konstruktivnom razgovoru čuje sugestije i predloge o daljem unapređenju uslova za razvoj sportskih klubova i perspektive omladine u Apatinu. Prema njenim rečima, u budžetu za 2021. godinu za ovu namenu planirana su značajna sredstva kojima opština Apatin planira da pospeši omasovljenje sporta i intenzivniji rad sa decom. Prema rečima Radovana Đukića, zamenika predsjednice opštine Apatin, donacijom sportske opreme i finansijskim sredstvima u budžetu, lokalna samouprava podržava sportske klubove kako bi njihovi rezultati bili još bolji, a rad sa decom još uspešniji. Ispred lokalne samouprave i ispred Sportskog saveza danas smo ovde okupili ženske klubove po dogovoru i po sastanku koji smo obavili pre nekih dva meseca. Danas smo im uručili opremu koja je negde kao podsticaj za razvoj ženskog sporta na teritoriji opštine Apatin. Milka Šašić, predsednica omladinskog ženskog rukometnog kluba Apatin, kaže da joj podrška lokalne samouprave veoma znači u funkcionisanju kluba. Zahvaljujem se opštini Apatin na svoj pomoć i podršci koju dobijamo i nadam se da će nam nastaviti davati podršku.